Svaki novi potpisani ugovor o proizvodnji znači posao za nove radnike u tvornici transportnih uređaja Energetik Tuzla, firmi koja pretenduje da postane perjanica metalske industrije u Tuzlanskom kantonu, ali šire. Sada zapošljavaju 84 radnika i tvrde da su ispoštovali radnike tvornice transportnih uređaja u stečaju. Danas smo ovdje prisustvovali činu potpisivanja ugovora za 16 trakastih transportera, vrijednosti preko 4 miliona maraka. Prethodni mjesec, 24. marta, smo također potpisali 24 grabljasta transportera, vrijednost ugovora 1,6 miliona. I ono kao što smo obećali, evo u vrlo kratkom roku, za manje od mjesec dana, potpisujemo drugi ugovor. I s tim u vezi napominjem da smo ispoštovali sve ono što smo obećali prema radnicima. Za nas potpisivanje ugovora koji je cirka 3 miliona i 200, gdje nabavljamo, dobijamo od po meni dobre firme, TTU, jer ja radim 30 godina na rudniku Zenca i radio sam i tada kad je TTU bio gigant, da kažem, u proizvodnji rudarske opreme. Nama će ova oprema poslužiti za u transport uglja u pogonu Raspotuće, gdje ugrađujemo široko čelo, gdje će povećati se količina proizvodnje na 30 do 35.000 mjesečno. U zeničkim rudnicima već imaju opremu i projekte bivše tvornice transportnih uređaja sa kojima su zadovoljni, a nova firma TTU Energetik spremna je za prijem novih radnika do kraja ove godine.